Cijenjeni gledalci, dobroveče. Počinje dnevnik vaše radiotelevizije Novi Pazar. Na samom početku dnevnika pogledajmo kratko najvažnije vijesti događaja dana. Sedmogodišnji muškarac ranjen u pucnjavi ulici Avnoja van životne opasnosti, kazao za radioteleviziju Novi Pazar, hirurg Izet Tutić. Intenzivno se radi na više lokacija u Novom Pazaru, danas asfaltirana ulica Dese Milovanović. U Prijepolju usvojen prijedlog odluke o budžetu za narednu godinu. Fudbalski klub Novi Pazar zatražio od Fudbalskog saveza Srbije da spriječi vrijeđanje tog superligaša na nacionalnoj osnovi. Sutra maglovito i tmurno tokom većeg dijela dana, temperatura do 8 stepeni. Budi danas odgovoran. Maska glavu čuva. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Prema posljednjim informacijama, 37-godišnji NB, koji je danas oko 15 časova i 30 minuta ranjen iz vatrenog oružja u predijelu grudi, van je životne opasnosti. To je izjavio za radioteleviziju Novi Pazar hirurg Izet Tutić. Pucnjava se dogodila u ulici Avnoja kada je naoruženi napadač ispalio nekoliko hitaca i pobegao. Dok je uviđaj bio u toku, ulica je bila zatvorena za saobraćaj. Iz policije za sada zvanično nismo dobili informaciju da li je napadač uhapšen. Pacijent je primljen kao hitan slučaj, odmah na primjer hirurgiju i sobu jedinice intenzivne nege. Mi smo hitro i brzo reagovali, tako smo napravili lepu hemostazu. Sad, za sada, znači radi se o rani koja je izazvana vatrenim oružjem, sad za sada, i to u predelu sredogruđa, sad za sada je van životne opasnosti i nadamo se da će najbolje. A vidit ćemo. Da, kod nas je. Ne, mislim, nećemo ga ni transportovati zato što mi imamo mnogo jaku hirurgiju koja sigurno može meriti sa hirurgijom na Vojno-medicinskoj akademiji. Zapravo, to je ta moja škola. U pitanju muškarac starosti 37 godina. Tako je, muškarac starosti NB, starosti 37 godina. Znači, i dobro je osteomuskularne građe i dobrih vitalnih parametara i njegove uhranjenosti. Tako da se nadamo da će to biti sve najbolje, da će se tako i završiti. Ko je bio u timu ovih dana? Da, imamo dosta posla. Sada smo u pitanju dr. Kemal Brničan i dr. Izet Tutić. Normalno, zajedno sa doktorom Subošićem Nerminom i celom ekipom, pošto smo pozvali ceo tim, doktor Mašović, radiolog, sad je on trenutno na skeneru, tako da mi smo istrenirani, zahvaljujući svemu ovom, bez obzira što smo jako insuficijentni kada je u pitanju struka, ili ne struka, nego kada je u pitanju ljudstvo, znači naši doktori, ali smo poradili na struci i podigli nivo i struke i obrazovanja, nadam se da će to da bude sve kao najbolje.
Grad Novi Pazar izdvaja sve više novca za socijalna davanja i za udruženja koje se bave socijalnom politikom. Renovirane su prostorije koje koriste članovi 6 takvih udruženja. Ja sam Zoran Maksimović i donosim ovu priču u Dnevniku. Građevinska sezona i dalje traje. Asfalt je danas postavljen i u ulici Dese Milovanović. Sa mještanima te ulice razgovarao je gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, koji je sa saradnicima obišao radove. U tom dijelu grada ostalo je još da se završi rekonstrukcija rasvjete. Asfalterskim radovima u ulici Dese Milovanović prethodila je rekonstrukcija kanalizacione i vodovodne mreže. U toku je zamena rasvete, gde se stare drvene bandere zamenjuju betonskim. Meštani su zadovoljni ovim radovima koji za njih znače bolje uslove za život. Pa naravno da se jesmo obradovali svi, dosta smo dugo čekali, ali na kraju sve će se završiti kako treba i naravno da je to ispunjeno očekivanje. Ova zima će biti lakša za vas. Koji su to problemi sa kojima ste se suočavali ovde? Pa, koji svaka ulica, plašina, blato, sad će to biti sve lakše, bolje za svija nas. Čekali smo ovaj dan, evo, dočekali. I hvala Bogu, dobro je. Koji su to problemi sa kojima ste se suočavali? Koliko je to značajno? Puno. Ovaj, cijelom komšiluku i koji prolaze tu, baš puno znači. Evo sad osvjetljenje, tu asfalt, kanalizacija, sve će biti ok, nadam se. Imaćete, ova zima će sada biti lakše za vas? Pa da, naravno, bit će. Puno će biti u odnosu na prošle godine što je bilo. Sa meštanima ulice Dese Milovanović razgovarali su gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac i njegovi saradnici. Pomoćnik gradonačelnika Nihat Asanović ističe da će građevinska sezona trajati sve dok budu vremenski uslovi dozvoljavali. U toku je uređenje ulice koje povezuje ulicu generala Živkovića sa Sutjeskom pored sportske dvorane. Otvoreno je još jedno gradilište u kraku 3 ulice Narodnog fronta. Prostorije u kojima se okupljaju članovi 6 invalidnih organizacija renovirane su, zahvaljujući sredstvima grada Novog Pazara. Uz to udruženje slijepi i slabovidi dobilo je i veoma važne rukavice za slijepe koje do sada nisu imali. Sada je, kažu članovi, ali i rukovodioci novopazarskih invalidnih organizacija, mnogo prijatnije boraviti u zajedničkom prostoru gdje se organizuju brojne aktivnosti, ali i svečanosti. Ovdje kažu da sada imaju bolje uslove za rad nego bilo koje slično udruženje u Srbiji. Ovo je potvrda zaista uspešne saradnje na nivou invalidske organizacije i gradske uprave Novi Pazar. Ispred organizacije Saveza slijepih članova da se posebno zahvalim za tu saradnju i u koju sam inače i rekla da što se tiče budućnosti uopšte ne sumnjam. Udruženje gluvih i nagluvih je zamolilo gradsku upravu i gradonačelnika Nihata Biševca još krajem prošle godine da nam izađe u susret i da renovira ovu salu koju svi koristimo. I drago mi je što je to prihvaćeno. Inače, bez pogovora se svaka naša molba prihvati i radimo u jednim veoma dobrim uslovima, sigurno u Republici Srbiji među najboljima smo. Evo, zahvalit ću se ovom prilikom gradonačelniku i svim čelnicima gradske uprave na ovoj veoma dobroj saradnji za koju se nadam se i mislim da će biti dalje veoma uspešna. Grad Novi Pazar na različite načine pomaže organizacije koje pružaju podršku osobama sa invaliditetom. Predsjednik Udruženja gluvih i nagluvih u Novom Pazaru Zahid Tutić istakao je da je nekad od materijalne podrške važniji topao prijem prvog čovjeka Novog Pazara koji uvijek iskreno iz duše pomaže ova udruženja. Sve je renovirano, mnogo hvala na tome, bolji su uslovi. Gradskoj upravi velika zahvalnost u ime svoje i u ime svih članova Udruženja gluvih i nagluvih. Gradonačelnik Biševac kaže da se lokalna samouprava trudi da svake godine budžetska sredstva za socijalna davanja, ali i organizacije koje okupljaju invalidna udruženja, budu veća. Ja bih vam ovim putem pohvalio njihov rad, jer udruženje su jedno od najboljih u Srbiji. Ta dobra organizacija upravo doprinosi boljoj pomoći i pružanju usluga njihovim članovima, a lokalna uprava je tu servis. Iz godine u godinu, ja kažem, povećavali smo budžetska sredstva za odvajanje za socijalno-humanitarne organizacije. U ovoj godini smo izdvojili 39
miliona, gledajući na taj način da pomognemo udruženjima kako bi imali što bolje aktivnosti i ispunili svoje planove i program. Udruženje slepih i slabovidih od grada će dobiti i sredstva koja će olakšati rad slepih i slabovidih. Da obradujem naše članove da krajem meseca decembra stižu pametne rukavice koje je gradonačelnik inače obećao da kupi još u mesecu januaru, tako da će to biti dodatno pomagalo koje će slepim i slabovidim licima u mnogome olakšati svakodnevni samostalni život. Podsećamo da ove organizacije koje će od danas raditi u mnogo boljim uslovima tokom godine organizuju brojne događaje. O jučerašnjim događajima u Novom Pazaru danas se govorilo i tokom skupštinskog zasjedanja u Republičkom parlamentu, iznijevši najprije tvrdnju da je juče grupa ljudi bliskih Muameru Zukorliću upala na gradilište Islamskog centra i da su zatim blokirali put. Narodni poslanik SDA Sandžaka Mirsad Hodžić u vezi tog događaja uputio je pitanja ministru unutrašnjih poslova i ministarki pravde. Juče oko 7.30 grupa ljudi bliski Muameru Zukorliću upala je na gradilište Islamskog centra. Islamski centar se radi na parceli gospodina Dževada Aljovića koji je poklonio u vakuf još 6 ari zemljišta Islamskoj zajednici Srbije. Na toj parceli se gradi Islamski centar džamija. Pomenuta grupa je oterala radnike sa gradilišta pod pretnjom oružjem, kako tvrde radnici na gradilištu. Zatim su blokirali put koji postoji više od 50 godina. Tim putem se služe cijelo jedno naselje. Sličnu situaciju smo imali prošle godine kada su isti ljudi upali u centralnu džamiju u Prijepolju, srušili berbernicu u centru Novog Pazara, uzurpirali trg Isa Bega Isakovića u centru Novog Pazara. Takođe su isključili grajanje u Sultan Validinoj džamiji u Sjenici. Kod nas u Sandžaku uvijek je postao jedan dobar običaj. Ako neko gradi kuću, komšije mu dođu na mobu, priteknu u pomoć. A naročito ako bi se gradila džamija i crkva, svi bi donosili priloge. A ovako nikada nije bilo da se dođe sa oružjem i zabrani gradnja džamije. Zato svoje pitanje upućujem ministru unutrašnjih poslova i ministarki pravde. Kako je moguće da u sred bijela dana dođu na tuđi posjed i pregrade put, a da policija i tužilaštvo daju saopštenja da nema elemenata krivičnog dela niti prekršaja. Na osnovu čega je policijska uprava u Novom Pazaru izdala jučerašnje saopštenje? Jesu li legitimisali ljudi koji su bespravno upali na gradilište? Jesu li pretresli i tako utvrdili da nisu bili naoružani? Kako tvrde u saopštenju? Jesu li uzeli izjave od radnika i svedoka kojima je priječeno? Na osnovu ovog saopštenja može se zaključiti da policija pokušava da zataška ovo bezakonje i ostavi otvoreni sukob među građanima u Novom Pazaru. Dokle će policija da pruža zaštitu i omogućava siledžijsko uzurpiranje tuđe imovine od jedne te iste grupe nasilnika? Je li to cijena koju građani moraju da plaćaju za rad političkih pozicija pojedinaca iz ove političke grupe? Predsjednik gradskog odbora Stranke pravde i pomirenja Edinze Ćirović na današnjoj konferenciji za novinare govorio je o aktuelnoj situaciji. Tom prilikom se osvrnuo na posljednje događaje kazavši da bi na dnevnom redu skupštinskog zasjedanja jedno tačaka trebalo biti pitanje bezbjednosti. Državne institucije je pozvao da poboljšaju efikasnost u radu. Da su kriminalci počeli da se bahate u Novome Pazaru na način da u sred bijela dana pucaju iz vatrenog oružja po građanima i da poslije toga verovatno ne snose sankcije onakve kakve bi trebalo adekvatno da snose da se ovakav događaj nikada u budućnosti ne bi ponovio. Mi ćemo kao odbornička grupa već sada na ovoj skupštini tražiti da se
ili kao posebna tačka dnevnog reda, ili ako ne, zakaže odmah hitno nova sjednica Skupštine sa svim njenim radnim tijelima, gde ćemo razgovarati o bezbjednosti, gde ćemo tražiti najslabiju kariku ili najslabije karike u okviru lanca odgovornosti, u okviru institucija, da vidimo jednostavno ko je zakazao, kako nam se ovakve stvari ni približno u budućnosti nikada više ne bi desile. I nadamo se da će naročito državne institucije iznaći mogućnosti i da će čuti ovaj apel i da će poboljšati efikasnost u radu svojih institucija u Novom Pazaru, kako ne bismo u narednom periodu morali da imamo neke druge modele, odnosno neke druge institucionalne zahtjeve, odnosno institucionalno djelovanje Stranke pravde i pomirenja i njenih građana, da jednostavno riješimo te probleme dok su u korijenu i da na taj način preduprijedimo sve ove stvari. Prijepoljski vijećnici usvojili su prijedlog odluke o budžetu za narednu godinu, kako je rekao predsjednik te opštine Vladimir Babić. Na pripremi budžeta, koji nije prezentovan medijima i javnosti, kako javlja naš dopisnik, dugo i studiozno se radilo, a konsultovane su i stranke koje nisu u vlasti, kako bi one dale svoj doprinos. 130 miliona dinara predviđeno je iz Prijepoljske kase za investicije u narednoj godini. Prvi čovjek opštine Vladimir Babić kaže da je novac ravnomjerno planiran na sve mesne zajednice, te da u narednoj godini slede značajna ulaganja, pre svega na poboljšanju putne infrastrukture. Budžet je recimo oko 1,1 milijarda, njegovo izvršenje, znači da ne preciziram, evo, za investicije smo recimo predvideli u okviru investicija oko 130 miliona i zahvaljujući razgovoru sa nekim drugim strukturama smo odlučili da i deo budžetskih rezervi, to je veći deo budžetskih rezervi, također opredelimo za investiranje u putne pravce. Iako nije politička praksa da opozicija učestvuje u kreiranju budžeta, u Prijepolju se od tog nepisanog pravila odstupilo, pa su i neki opozicioni predlozi koji su se odnosili na investicije uvršteni u plan finansiranja za iduću godinu. Imali smo konsultacije sa nekim strankama koje nisu u vlasti da daju svoj doprinos, konstruktivno deluju, čak i neke njihove putne pravce smo uvrstili u budžet u želji da ponudimo ruku, da kažemo, saradnje svim političkim subjektima koji deluju na našem prostoru u nadi da ćemo raditi kvalitetnije, bolje i da će to biti na opšte zadovoljstvo svih građana Prijepolja. U budžetu za 2021. godinu predviđena su sredstva za finansiranje usluga linijskog prevoza, koje će biti besplatno za sve žitelje grada na Limu. Raspisat ćemo javnu nabavku za 6 mjeseci, što naravno u budžetu ćemo predvideti pare da možemo da ponovimo tu nabavku kako bi stigli do 2022. godine. Predviđen je 13 miliona za 6 mjeseci. Znači, otprilike budžet bi trebao da bude preko 25 miliona za prevoz. Opštinsko veće usvojilo je program poslovanja regionalne sanitarne deponije Banjica za 2021. godinu. Dato je pozitivno mišljenje za kadrovske planove opštinske uprave i turističke organizacije za narednu godinu. Veće je također donelo odluku da novčano nagradi đake generacija prijepoljskih osnovnih i srednjih škola. Predsjednik Bošnjačkog vijeća u Crnoj Gori, Ejup Nurković, sa saradnicima posjetio je Bošnjačko nacionalno vijeće i tom prilikom se sreo sa rukovodstvom te ustanove. Na sastanku je bilo riječi o intenziviranju saradnje između bošnjačkih nacionalnih vijeća te realizaciji projekata od značaja za bošnjački narod u Sandžaku. Delegacije oba vijeća su razgovarale i o predstojećem popisu stanovništva te izazovima koji čekaju bošnjački narod tokom tog procesa. Bošnjačko vijeće u Crnoj Gori i Bošnjačko nacionalno vijeće su potpisnici sporazuma o prekograničnoj saradnji iz 2015. godine koji predviđa saradnju i zajednički rad vijeća u oblastima od značaja za bošnjački narod, naročito u Sandžaku gde Bošnjaci žive kao većinsko stanovništvo. Bošnjačko vijeće u Crnoj Gori i Bošnjačko nacionalno vijeće su do sada učestvovali u nizu projekata
značajnih za unapređenje identiteta i položaja Bošnjaka. Oba vijeća su u početkom 2018. godine učestvovala u osnivanju regionalnog ureda za koordinaciju bošnjačkih vijeća sa sedištem u Sarajevu, kome je prethodilo potpisivanje protokola o međusobnoj saradnji i razumevanju bošnjačkih nacionalnih vijeća iz 2017. godine. Ured za koordinaciju bošnjačkih vijeća čine predstavnička tela i nacionalne institucije Bošnjaka iz zemalja bivše Jugoslavije. Zajedničkim radom i zalaganjem nastavnika, učenika i roditelja nastava prvog polugodišta u osnovnoj školi Rifat Burđović Tršo u Tutinu se uspješno realizovala uprkos svim problemima u novonastaloj situaciji. Prvi čas ove školske godine počeo je u učionici, a okončan digitalnim platformama. Učenje na daljinu donelo je brojne izazove za sve učesnike obrazovnog procesa. No, uprkos tome, prvo polugodište u osnovnoj školi Rifat Burđović Tršo se uspješno završava. Zahvaljujući zajedničkom radu i zalaganju nastavnika, stručnih saradnika, učenika i roditelja, nastava na kraju prvog polugodišta realizovana je dosta uspješno, a mogu slobodno reći iznad svih očekivanja. Svi učenici u vaspitno-obrazovnom procesu pokazali su veoma dobru odgovornost, potrebne kompetencije i visok nivo znanja i truda, što je naravno i dovelo do dobrih ocena, dobrih rezultata uprkos svim novonastalim situacijama. Svaki nastavnik je dao obrazložen predlog ocene za prvo polugodište i imali su priliku oni učenici koji su nezadovoljni ocenom da ovih dana, ova nedjelja bila je planirana zato da zakažu da usmeno odgovaraju u školi, što se i događalo. I vidim svakodnevno dobar deo nastavnika je prisustvovao o tome, dobar deo učenika i većina njih je pokazala dobro znanje. Napominjem da prvo polugodište završava 18. decembra, a drugo polugodište počinje 18. januara. Još jednom želim na kraju da se zahvalim svim akterima u ovom procesu, zaposlenim u osnovnoj školi Rifat Burđević Tršo, koji su zaista u jednom dobrom delu pokazali svoje stručnosti, posvećenost poslu i posvećenost svojim obavezama. Hot je istakao da je epidemiološka situacija u toj školi pod kontrolom, te da mere zaštite poštuju učenici i nastavnici, a nadležni kontrolišu sprovođenje istih. Novopazarski muzej RAS nagradio je učesnike u ovogodišnjem obilježavanju Noći muzeja Novopazarke. Ida Camović i Martina nagrađene su na nivou cijele Srbije jer je njihov video izabran za jedan od 10 najboljih u Srbiji. Na prigodnoj svečanosti njima dvema, ali i ostalim učesnicima iz Novog Pazara uručene su prigodne nagrade. Zbog pandemije koronavirusa, tradicionalna manifestacija Muzeji za 10 nije održana u maju ove godine, već u novembru, pa je ponuda Novopazarskog muzeja RAS nešto drugačije ispromovisana. Mladi Novopazarci snimili su prigodne video prezentacije, na taj način istakli značaj muzeja RAS i onoga što se u njemu nalazi. Među najbolje video prezentacije muzeja iz cele Srbije plasirala se i ona dve Novopazarke, Aida i Martine, i one su danas nagrađene. Nismo imali neka velika očekivanja, da kažem, htjeli smo samo da predstavimo muzej u najbolje mogućem svetlu i da se potrudimo da samim tim i naš grad predstavimo nekako najbolje moguće. Tako da trudili smo se da to bude, da se vidi da smo mi opuštene, da se ovdje snalazimo, da kažem, da smo na svom terenu i to je bilo to. Nagrade su dobili i ostali učesnici iz Novog Pazara, a njihov doprinos je unapredio kvalitet ovogodišnjeg obeležavanja manifestacije, pa se razmišlja i o nastavku saradnje. Ove godine smo se priključili jedno obeležavanje Dana muzeja tako što će Novopazarci, mlađe generacije, mlađe populacije doći u muzej i predstaviti svoje viđenje matičnog muzeja. Mi smo zaista jako zadovoljni i ponosni što je naš muzej se našao među 10 najboljih muzeja koji je predstavio svoj muzej i ova ekipa ovdje koja je iza mene, oni su zaslužni pre svega za to, oni
su na najbolji mogući način popularisali naš muzej, kulturu, našu umetnost i naravno svoje viđenje. Jer znate kako, novo vreme donosi neke nove tehnologije. Mi svi koji imamo relativno staža dosta u muzeju, imamo neko iskustvo, ali nismo možda u tim nekim vodama, tako da je to nekako iskustvo i njihova mladost i kreacija dovela su uopšte do toga. U sportskom dijelu dnevnika najvažnije vijesti svijeta sporta donosi Miljan Minić. Miljane, dobroveče, dobrodošao. Hvala, cvoje ti naša. Netipično za četvrtak mnoštvo sportskih vijesti. Izgleda da ništa od sportskih događaja se neće realizovati tokom vikenda. Da, bit će manje sporta, odnosno neke ranije. Fudbalski klub Novi Pazar se posle utakmice sa Napretkom u Kruševcu oglasio saopštenjem u kojem traži da Fudbalski savez Srbije spreči vređanje ovdašnjeg superligaša na nacionalnoj osnovi. Novi Pazar je bodom osvojenim u Kruševcu na najlepši način završio prvi deo sezone. Pokazalo se da su bile bezrazložne strepnje potekle od određenih fudbalskih ljudi izvan Novog Pazara, a koji su sumnjali u objektivnost sudijskog tima koji će voditi utakmicu Novi Pazar Napredak. Upravni odbor Novog Pazara zbog toga je izrazio potrebu da se još jednom oglasi i da se zahvali sudijskoj četvorci predvođenoj Danilom Grujićem na odlično obavljenom poslu i besprekornom suđenju. Bili bismo prezadovoljni ako bismo na svim narednim utakmicama kući i na strani imali ovako dobro i profesionalno suđenje. Naše sumnje podstaknute tvrdnjama iz više izvora nisu se obistinile, pa se izvinjavamo celokupnoj fudbalskoj javnosti i fudbalskom klubu Napredak, kojem se zahvaljujemo na izvanrednom gostoprimstvu i fer i korektnoj igri. Na delu su pokazali da su bili i ostali primjer kako se dočekuje dugogodišnji sportski rival. Međutim, neprijatno smo iznenađeni jer se na zvaničnoj Facebook stranici Napretka odmah po završetku utakmice pojavio natpis "Ruka ruci nismo Turci, Napredak Novi Pazar 0-0". Zapanjeni smo da se na ovako uvredljivi nacionalistički način izveštava fudbalska javnost o rezultatu jedne utakmice. Neprimjereno je i ni u sportskom ili bilo kojem duhu da se vređa klub bogate tradicije kakav je Novi Pazar. Da se kojim slučajem ovakva netolerantnost namjerno potkrala Novom Pazaru, završili bismo na stubu srama i zaradili bismo osudu celokupne javnosti. Zato ćemo od najviših fudbalskih organa tražiti da odmah reaguju i spreče uplitanje neprimjerenog i nacionalističkog rečnika prema sportskom Novom Pazaru, navodi se u saopštenju fudbalskog kluba Novi Pazar. Košarkaši Novog Pazara pobedili su večeras na svom terenu ekipu Metalca sa 95-76 po četvrtinama 27-17, 17-17, 22-17 i 29-25 uz ostaloj utakmici 11. kola Košarkaške lige Srbije. Domaćina su predvodili Nedžad Muratović sa 18 poena i 11 skokova i Simeon Carter sa 18 koševa i 8 uhvaćenih lopti, a pratili su ih Stefan Adžić sa 16 poena, Kajran McClure sa 14 poena i 8 asistencija i Marko Ilić sa 14 poena. Želio bih da se zahvalim ekipi Metalca na fer i korektnoj igri. Mi smo ispoštovali dogovor iz slačionice, igrali smo dobru veoma odbranu, kontrolisali smo skok i želeo bi da čestitam mojoj ekipi na pobedi. Ako smo mogli da priželjkujemo neku ekipu, stvarno to je onda bila ekipa Metalca u pravom trenutku, da kažem, ne podcjenjivajući njih, daleko od toga, znali smo da moramo da odigramo ozbiljno, da odigramo da kažem vrlo profesionalno i to smo i odradili. Zato sam i rekao igračima, tražio sam samo da pristup bude pravi. Nije lako motivisati ekipu koja je izmorena i iscrpljena četvrtom utakmicom, međutim iz tri poraza mi smo morali danas da pokažemo neki karakter i pokazali smo jednu ozbiljnost. Najbolji u poraženom timu iz Valjeva bili su Nikola Stefanović sa 23 i Dušan Radosavljević sa 12 poena. Utakmica je bila takva da smo mi oni hteli da probamo da prekinemo neki negativan niz. Mislim da smo mi dobro otvorili, baš samo otvaranje bilo dobro, međutim onda su sledile neke greške naše, što je ekipa Pazara uspela svojim iskustvom i kvalitetom da kazni i napravila je već vrlo rano neku, da kažem, osetnu razliku, nekih desetak razlike. Mi smo dalje u toku meča tražili uvek naše šanse, nismo odustajali, međutim kad god mi smo spustili, bili u nekom naletu, napravili smo neku grešku. Probali smo nešto da uradimo, hteli smo, želeli smo, došli smo ovde sa motivom da probamo da iznenadimo, ali kvalitetna ekipa Pazara to nije dozvolila. Dobro otvaranje, onda jedan pad i povratka jednostavno nije bilo. Pokazali smo neki karakter,
želeli smo, hteli smo, ali opet imamo u glavi neke utakmice koje nas očekuju pre svega u Valjevu. Novi Pazar je četvrti u košarkaškoj ligi Srbije sa 7 pobjeda i 5 poraza, a Metalac je na 14. mestu sa odnosom dobijenih i izgubljenih mečeva 3-7. Rukometaši Metaloplastike pobedili su Šapcu ekipu Novog Pazara sa 37-23. Na poluvremenu je bilo 17-12 za domaćina. U zaostaloj utakmici 10. kola B grupe Arkus lige. Šapčana je predvodio osmostruki strelac i najbolji igrač susreta Luka Ivanić, a sledili su ga Vukašin Vorkapić i Marko Srdanović sa po 6 pogodaka. U redovima Pazaraca istakli su se Aleksandar Stojanović sa 8 i Zlatko Rakić sa 5 golova. Metaloplastika je preuzela lidersku poziciju u B grupi Arkus lige sa 15 bodova, dok je Novi Pazar na 4. mestu i ima 12 bodova. Sledi pauza u prvenstvu do kraja januara, a u mečevima 12. kola igraće Radnički i Novi Pazar, odnosno Metaloplastika i Šamot 65. Nastavljeno je takmičenje u odbojkaškoj Superligi za muškarce. Novi Pazar će svoju prvu utakmicu posle pauze prouzrokovane pandemijom koronavirusa odigrati sutra, kada u Pendik stiže drugoplasirana Ribnica. Trener Pazaraca Dragan Bonić i njegovi igrači srećni su zbog činjenice da je prvenstvo nastavljeno, jer su, kako kaže, navikli da u ovom periodu godine imaju dosta utakmica. Igramo protiv Ribnice na našem terenu. U narednih 10 dana igraćemo i sa Crvenom zvezdom, sledeće nedelje sa Partizanom 26. tačnije subota, tako da imamo tri veoma važne utakmice, ali normalno prvo se okrećemo Ribnici. Igrali smo dobro u Kraljevu u prvom delu sezone. Imali smo i dve set lopte u trećem setu, mogli smo i do boda, možda i dva. Ribnica je posle toga nanizala, posle te pobede protiv nas, još 7. Ribnica je među dva najbolja tima u Superligi sa 8 pobeda i porazom, dok je Novi Pazar poslednji 10. sa skorom 1-7. Oni su trenutno prvi na tabeli, dele tu poziciju sa Vojvodinom, imaju 8 pobeda, radi se o kvalitetnom sastavu, imaju odlične primače, Todorovića i Ubiparipa zajedno sa liberom Močićem. Tu je Kanađanin, korektor Delgudis, iskusni dizač Bićanin. Dobra ekipa, iskusna, uigrana, imaju dobar prijem. Znači, moramo da napadnemo servisom, ali moramo i da kontrolišemo servis, da ne uđemo u seriju grešaka. Oni su favoriti na papiru. Mi nemamo šta da izgubimo, možemo samo da dobijemo. Tako da ćemo mi maksimalno igrati u petak i sportski je nadati se dobrom rezultatu. Novi Pazar i Ribnice igraju u petak od 18 časova u dvorani Pendik. Reprezentativac Srbije u biatlonu Sjeničanin Damir Rastić zauzeo je danas 77. mesto u sprintu na 10 km na svetskom kupu u austrijskom zimskom centru Hochfilcenu, u kojem je pobedio Norvežanin Sturla Holm Legreid. Legreid je pogodio sve mete i triumfovao je vremenom od 23 minuta 4 sekunde i 9 desetinki, a Rastić je uz jedan promašaj od njega bio sporiji za 3 minuta 6 sekundi i 1 desetinku. I ostala dva mesta na pobjedničkom postolju tim redosledom pripala su Norvežanima Johannesu Daleu i Johannesu Tingnesu Bou, koji su imali 7,9 odnosno 19,9 sekundi slabije vreme od pobjednika. Dale je ostvario maksimalan učinak na strelištu, dok je Bo dva puta bio neprecizan. Sprint u Hochfilcenu završilo je 108 biatlonaca. I borilački sport za kraj sportskog bloka. Novopazarka Sajde Bukvić borit će se sutra uveče na bokserskoj reviji u Beogradu sa Ukrajinkom Oksanom Romanovom u profesionalnom meču, predviđenom da traje 8 rundi. 24-godišnja Novopazarka dobila je svih 5 prethodnih duela po pravilima profi boksa, od toga je jedan nokautom. S druge strane, Romanova ima 48 godina i zabeležila je 10 pobjeda, od čega 2 nokautom, nerešeni ishodi 30 poraza. Sutra jutro u Sandžaku maglovito i tmurno, ponegdje sa slabom rosuljom. Najniža temperatura od minus 2 do 3, a najviša dnevna od 3 do 8 stepeni. U Novom Pazaru sutra jutro maglovito i tmurno, a moguća je i slaba rosulja. Slično vrijeme će biti i u ostalim mjestima u Sandžaku. Maglovito i tmurno vrijeme prevladavaće tokom većeg dijela dana. Poslije podne mogući su sunčani intervali. Najniža temperatura u Novom Pazaru ujutru minus 1, najviša dnevna do 8 stepeni.
Za kraj dnevnika i informacije iz elektrodistribucije Novi Pazar, oni obavještavaju da sutra u periodu od 8 do 16 časova struja neće biti u ulicama Dubrovačka 409 i 410 zbog planskih radova, kako je navedeno. Zbog redovne zamjene brojila sutra u istom periodu od 8 do 16 časova bez struje će biti potrošači u zgradi C1 u ulici Stefana Nemanje u naselju Šestovo. Ni u ulici Ruđera Boškovića neće biti struje zbog radova na izmještanju mjernih mjesta i to u istom intervalu od 8 do 16 časova. U istom vremenskom periodu zbog izvođenja planskih radova struje neće biti ni u selu Slatina. Ovim servisnim informacijama, cijenjeni gledalci, završavamo dnevnik, ali se još jednom podsjećamo kratko najvažnijih vijesti dana. Trideset sedmogodišnji muškarac ranjen u pucnjavi ulici Avnoja van životne opasnosti, kazao za radioteleviziju Novi Pazar, hirurg Izet Tutić. Intenzivno se radi na više lokacija u Novom Pazaru, danas asfaltirana ulica Dese Milovanović. U Prijepolju usvojen prijedlog odluke o budžetu za narednu godinu. Fudbalski klub Novi Pazar zatražio od Fudbalskog saveza Srbije da spriječi vrijeđanje tog superligaša na nacionalnoj osnovi. Sutra maglovito i tmurno tokom većeg dijela dana, temperatura do 8 stepeni. Cijenjeni gledalci, toliko u dnevniku vaše radiotelevizije Novi Pazar u ime ekipe novinara koja ga je pripremila i u ime ekipe koja ga je realizovala. Zahvaljujem za vašu pažnju i povjerenje. Pozivam vas da i dalje ostanete uz naš program, da posjetite naše digitalne platforme kako bi posljednje informacije dobili i saznali prvi. Još jednom hvala za pažnju i prijatno večer.